Počinje treća četvrtina, nakon prvog poluvremena naša ekipa ima prednost 49-41. Prvi napad, Atlete Celje. Thank you.
Šiškovec, četvrta lična. Izmjena TTC u igru ulazi Aleksandra Kroše. Povećaj dodatno bacanje. Njen šesti poen, 56-43. Viša greška, Fete Celje, Šante Ivac, treća lična. Ovo je NLB Mastercard Charge kartica na rate, a ovo je njen ponosni vlasnik. Amel se odlučio za NLB Mastercard Charge karticu, s kojom plaća na rate, bez kamata, naknada i dodatnih troškova. A za kupovinu u žurbi, prisloni i plati. NLB kartice, budi pametan. Plaćaj i ti NLB Mastercard karticama i učestvuj u nagradnoj igri NLB banke. Osvoji jedan od vaučera u vrijednosti od 100 do 1000 km. Lična greška, naša ekipa. Anđela Delić, treća lična. Na liniji za slobodna bacanja, Šante Inuz. Pogađa drugo njen 17. poen, 58-44. Thank you.
Kašel, prvi poeni, 58-47. Ekipa 4-10 do kraja treće četvrtine. Ovo je NLB Mastercard Charge kartica na rate, a ovo je njen ponosni vlasnik. Amel se odlučio za NLB Mastercard Charge karticu, s kojom plaća na rate, bez kamata, naknada i dodatnih troškova. A za kupovinu u žurbi, prisloni i plati. NLB kartice, budi pametan. Plaćaj i ti NLB Mastercard karticama i učestvuj u nagradnoj igri NLB Banke. Osvoji jedan od vaučera u vrijednosti od 100 do 1000 KM. Yeah.
Pogađa drugo njen šesti poen, 62-51. Thank you.
Ovo je NLB Mastercard Charge kartica na rate, a ovo je njen ponosni vlasnik. Amel se odlučio za NLB Mastercard Charge karticu, s kojom plaća na rate, bez kamata, naknada i dodatnih troškova. A za kupovinu u žurbi, prisloni i plati. NLB kartice, budi pametan. Plaćaj i ti NLB Mastercard karticama i učestvuj u nagradnoj igri NLB banke. Osvoji jedan od vaučera u vrijednosti od 100 do 1000 km. Pogađaj drugo, njen 12. poen, 70-65.
Larisa Ocir. Četvrti poen, 72-68. Lična greška naša ekipa. Nikolina Delić je na peta. Lična danja je susret završen. Pozdravimo jednim aplauzom Nikolinu Delić. 8 poena večeras. U igri je Jovana Marković. Ovo je NLB Mastercard Charge kartica na rate, a ovo je njen ponosni vlasnik. Amel se odlučio za NLB Mastercard Charge karticu, s kojom plaća na rate, bez kamata, naknada i dodatnih troškova. A za kupovinu u žurbi, prisloni i plati. NLB kartice, budi pametan. Plaćaj i ti NLB Mastercard karticama i učestvuj u nagradnoj igri NLB banke. Osvoji jedan od vaučera u vrijednosti od 100 do 1000 KM. Naša ekipa, Nikolina Đebo, četvrta lična. Pogađaj, dodatno bacanje, 23. poje, 74-71. Lična greška Atletik Celje.
Aleksandra Prošil, četvrta lična. Atlete cijelje u bonusu. Izmjena atlete cijelje u igru ulazi Zala Friškovec. Aplauzom.
završen susret za Anđelu Delić, pozdravimo jednim aplauzom Anđelu Delić, 15 poena. U igru ulazi Sandra Azinović. NLB Mastercard Charge kartica na rate, a ovo je njen ponosni vlasnik. Amel se odlučio za NLB Mastercard Charge karticu, s kojom plaća na rate, bez kamata, naknada i dodatnih troškova. A za kupovinu u žurbi, prisloni i plati. NLB kartice, budi pametan. Plaćaj i ti NLB Mastercard karticama i učestvuj u nagradnoj igri NLB banke. Osvoji jedan od vaučera u vrijednosti od 100 do 1000 km.
Na liniji za soba nabacanja Larisa Otvirka. Pobeđa prvo. Pobeđa i drugo. Njen šesti poen, 88-82. Najefikasnija u ekipi Atlete Cijelje Šante Ivans 29 poena u našoj ekipi, Jovana Marković 20 poena, Anđela Delić 15 po 13, 13 poena, Sijere Sizer, Nikoline Džebo 17, 11 poena Ines Čorda, 8 poena Nikolina Delić,